3 pobjede, 2 nerešene utakmice i 1 poraz, dosadašnji je učinak fudbalera Sloge u prvenstvu Srpske lige Zapad. Protiv narednog rivala, ekipe Loznice, Požešani su prethodna 2 meča ostvarili pobjede, što uz pogled na tabelu govori da je Sloga u ovom duelu u ulozi favorita. Loznica je malo promenila sastav u odnosu na prošlu godinu, ali njihova pobjeda prije 2-3 kola u Ljubiću na gostovanju, jednom teškom od 4-2 i nerešen rezultat sad zadnje kolo u Valjevu tera nas na jedan veliki oprez. Moramo se ozbiljno spremiti za tu utakmicu. Mi naše ambicije ne menjamo, idemo u Loznicu, mislim da su momci spremni da daju sve od sebe i nadam se da ćemo nastavimo niz uspješnih rezultata. Ja i pred ovu utakmicu imamo nekih, da kažem, sitnih zdravstvenih problema, tako da ćemo tamo pred samu utakmicu odlučiti koja će to ekipa istrčati u Loznici na teren. Pobjeda u prošlom kolu protiv FAP-a igračima je podigla samopouzdanje, što može značajno da utiče na ishod gostovanja u Loznici. Atmosfera u ekipi je na zavidnom nivou posle prošlonedeljne pobjede kući protiv FAP-a. Gostujemo u Loznici u subotu, sigurno veoma bitna utakmica za nas, jer bi sa tom pobjedom ušli u taj pobjednički niz koji bi nam bilo sve lakše. Što se tiče igračkog kadra, svi su na raspolaganju i mislim da ukoliko ispoštujemo dogovor iz slačionice, mislim da će 3 boda biti zagarantovana. Mi idemo u Loznicu da pokušamo da osvojimo 3 boda, daćemo sve od sebe i nadam se da će tako i biti. Što se tiče rasporeda u narednih 2-3 kola? Pa znate kako, mi sad gostujemo Loznici pa nam dolazi ekipa Jošanice, tako da verujte mi da gledamo od utakmice do utakmice. Svaka prva utakmica je najbitnija, tako i radimo, tako se i spremamo, pa ima prostora za priču o narednim protivnicima. Utakmica 7. kola Srpske lige Zapad između Loznice i Sloge igra se u subotu 29. septembra sa početkom u 15 časova.